Udruženje antifašista i boraca Nora općine Vogošća danas je polaganjem cvijeća na spomeniku u Krivoglavcima obilježilo 73. godišnjicu fašističkog terora nad mještanima Semizovca i Krivoglavaca. Ovaj zločin počinjen je nakon što je u Rajlovcu u noći između 6. i 7. septembra 1941. godine uspješno izvedena prva partizanska diverzantska akcija. Udruženje antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata i opštine Vogošća obilježili su danas 73. godišnjicu prve partizanske diverzantske akcije rušenje pruge u Krivoglavcima. Odata je počast ubijenim u odmazdi koju su neprijatelji izvršili dan poslije nad 70 civila Krivoglavaca. To se sve dešavalo 6. i 7. Septembra 1941. godine. To su prvi koraci ustanka koji je, kako i znamo, dan ustanka naroda Bosne i Hercegovine 27. jula, a odmah poslije toga došlo je do formiranja tih partizanskih jedinica i jedna od akcija i ova akcija koju mi danas posvećujemo ovu godišnjicu sjećanja. Ovdje je dosta stradalo naroda iz Krivoglavaca zbog te odmazde okrutne neprijatelja, gdje je oko 70 najviše stradano na neke svirepe načine. Čak se govori da su ti isti ljudi, osobe, žene, djeca stradali zapaljeni čak u ovim kućama ovdje koje su tada bile. Ovdje 75. godine opština Vogošća je ovo spomen obilježje napravila i izradila kao spomen toj prvoj partizanskoj akciji i okrutnoj odmazi neprijatelja, i nalazi se imena i prezimena 126 žrtava, znači drugog svjetskog rata sa naše općine, odnosno Vogošće. Polaganjem cvijeća u minutom šutnji i učenjem fatihe odata je počast nevino stradalim u Drugom svjetskom ratu i u agresiji na Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1996. godine. Cvijeće su položile delegacije Abnora i općine Vogošća, predstavnici udruženja i političkih stranaka. Načelnik općine Vogošća Edin Smajić je u obraćanju prisutnim istakao da je fašizam stalno prisutan, a samo se mijenja njegov oblik. U svakom vremenu borbe protiv fašizma stradaju civili. Naime, u svakom vremenu se pojave hrabri ljudi koji su spremni, organizovani i svjesni da je potrebno brinuti se o svojoj budućnosti, budućnost generacija, i suprotstave se jakoj sili u kakvoj se radi, posebno u ovim slučajima 41. 45. i 92. 96. Agresor naoružan od naučno-teorijske podloge tog čitavog projekta, silne logistike naoružanja, nikada nije mogao na frontu da iskali svoj bijes, jer su s druge strane bili visoko motivirani hrabri ljudi, nego su stradali civili. Tako i u ovom slučaju, kao i u bezbroj slučajeva u toku perioda 92. 96. ovdje je došlo do jednog jakog zločina nad civilima 41. godine po organizaciji otpora, onoga što su partizani uradili ovdje na ušću rijeke Vogošće u rijeku Bosnu, a u ovom periodu 92. i 96. okretali su sve moguće cijevi na nas i ubijali civile. Naravno, jako važno prenositi ove pozitivne poruke, ali i poruke iskustva i znanja da fašizam samo u novom obliku se pojavljuje stalno. Zbog toga je jako dobro što su danas sa nama bila ova djeca koja nemaju mogućnosti da u nastavnom planu i programu saznaju nešto o tome šta je to bilo u bliskoj i onoj malo daljoj historiji, pa eto, na ovaj način moraju saznavati šta ih može zadesiti u životu. Bitna je ta komponenta i odgojna i obrazovna. Ja sam zahvalan organizacijama i udruženju i jakom civilnom društvu na području opštine Vogošća koje promovišu sve ove pozitivne vrijednosti i ona znanja koja posebno mladi ne mogu da dobiju obrazovno sistem. Obilježavanje ovog značajnog događaja prisustvovali su učenici osnovne škole Zahid Baručija. U programu je pročitana i poema Jama od Ivana Gorana Kovačića.